Ne znamo tačno šta dovodi do karcinoma štitaste žlezde, ali ono što je karakteristično za karcinome štitaste žlezde, to je da se javljaju kod mladih ljudi, naročito žena, između 30 i 50. godine, i povezuju sa nekim zračenjem koje je bilo u ranijoj mladosti, da li je to bilo rengensko zračenje ili zračenje regije vrata, ne znamo. Takođe, postoje i teorije da je černobilska generacija, odnosno ljudi koji su rođeni i živjeli, proveli mladost u toku, kada se desila černobilska kriza, da je zbog tog zračenja došlo do naglo pojave karcinoma štitaste žlezde. Takođe, nažalost, i na ovim prostorima posle bombardovanja 1999. godine zabeležen je veći broj porasta karcinoma štitaste žlezde. Karcinomi štitaste žlezde se češće javljaju kod žena nego kod muškaraca i karakteristika je da uglavnom imaju dobru prognozu ako se otkriju na vreme. Jedino anaplastični karcinom koji se javlja u starijoj dobi, čak nekoj osmoj deceniji, je tumor koji je neizlečiv i koji, nažalost, uprkos bilo kakvoj terapiji, a inoperabilan je, nije operativan, dovodi na kraju do smrtnog ishoda.